Poštovani gledalci, dobar dan. Nalazimo se ispred Fakulteta organizacionih nauka, gde se danas obeležava Dan fakulteta, biće održana svečana akademija, kojom se označava 47 godina od osnivanja fakulteta i 45 godina od početka održavanja nastave. Takođe, biće otvoren i istraživačko-razvojni centar Fakulteta organizacionih nauka, čiji je cilj da podstakne zapošljavanje i samozapošljavanje. Cilj istraživačko-razvojnog centra je kreiranje ambijenta na fakultetu za razvoj savremenih praktičnih znanja i veština studenata kroz edukaciju i istraživačko-razvojne projekte. Aktivnosti centra biće usmerene i na razvoj preduzetničke kulture. Ovom prilikom dekan Fakulteta organizacionih nauka, profesor dr. Milija Suknović, istakao je značaj centra za studente, za naučno-istraživačko osoblje, za fakultet. Pa ja se nadam da je ovo veliki iskorak pre svega za studente Fakulteta organizacionih nauka iz prostog razloga što gradimo jedan novi most saradnje između akademske zajednice, samog fakulteta i okruženja, odnosno pre svega privrede. Ideja je prosto sazrela zato što postoji potreba da studenti završnih godina, znači treće i četvrte godine osnovnih akademskih studija, studenti master akademskih studija, studenti doktorskih akademskih studija koji u svojim nastavnim planovima i programima imaju stručnu praksu, da tu stručnu praksu obave na najbolji mogući način. Moći će obaviti jedino ukoliko imaju prostora. Danas mi otvaramo istraživačko-razvojni centar koji je blizu 150 kvadratnih metara za oko 50 mesta sa kompletnom informacijono-komunikacijonom tehnologijom. Podrazumeva se da za najbolje kompanije, a trenutno imamo potpisanih ugovora preko 700 i njihove, da kažem, realne zadatke, da ne kažem probleme koje nominuju, mogu da su zajedno sa nastavnicima i saradnicima Fakulteta organizacionih nauka nominujemo i definišemo, da kaže mentora sa jedne strane iz kompanije koja ima odgovarajuće domensko znanje iz reda nastavnika i saradnika sa fakulteta iz oblasti kojom se bavi i sa druge strane angažujemo mješovitu grupu studenata jednog i drugog studijskog programa koji će rešavati, odnosno raditi na tom zadatku. To je model takozvanog zapošljavanja gde će oni u narednih 3 do 6 mjeseci pokušati da reše odgovarajući zadatak adekvatno i onoga momenta kada se isti bude završio proslediti ga, da kažem, kompanija sama odrediti koje će to, da kažem, studente u tom momentu zapošljavati. Drugi model tiče se takozvanog samozapošljavanja. Ovde bi istakao činjenicu da Fakultet organizacionih nauka u poslednjih par godina upisuje ono što je najkvalitetnije, što bi se reklo, u Srbiji. Zadnje dve godine imali smo prijavljenih preko 2000 za 690 mesta po svim relativnim i apsolutnim pokazateljima, apsolutno smo prvi na univerzitetu u Beogradu i pokazalo se da na protokloj međunarodnoj konferenciji SIMOR, koji organizuje Fakultet organizacionih nauka međunarodnoj konferenciji, bila je posebna sekcija posvećena start-upovima, odnosno idejama samih studenata. To nam je navelo da danas u okviru drugog modula, takozvanog samozapošljavanja, također dajemo prostora tim studentima sa najboljim idejama, sa najboljim start-up programima, da u određeno vreme, u određenoj vremenskoj dimenziji od 0 do 24, 7 dana u nedelji, odnosno svih 365 u godini, mogu da rade u prostoru fakultete i ukoliko se pokaže da je ta ideja opravdana, imamo ugovor sa Tehnološkim parkom sa Zvezdare, gde oni naredne dve godine mogu da u potpunosti da opredmete tu svoju ideju. Gospodin Branislav Ujović, predsjednik New Frontier Group, govorio je o podršci partnerskih kompanija. A mi smatramo da ovo je izuzetno važan projekat. Ja sam ovde i kao bivši student ovog fakulteta, neko koji je od ovog fakulteta mnogo dobio i koji pokušava da bar malo nešto vrati nazad. Vrlo je važno da svi pomognu ovu akciju, zato što ovaj istraživačko-razvojni centar treba da predstavlja prekretnicu, da ne izvozimo ljude, da ne izvozimo isto pamet samo da naši ljudi rade za strane firme, nego da se ovde naprave pokušaj da se naprave neki krajnji proizvodi, neki rezultat od toga istraživanja da bude nešto što mi možemo da plasiramo i prodajemo u svetu. I zato mislim da je to izuzetno važno za sve nas i za SAGU i za sve druge partnere koji su pomogli da se ovo napravi. Otvaranju istraživačko-razvojnog centra prisustvovali su predstavnici ministarstava, akademske zajednice, predstavnici partnerskih institucija, fakulteta iz korporativnog sektora, kao i predstavnici studentskih organizacija i najbolji studenti. Dobrodošli na svečano otvaranje istraživačko-razvojnog centra Fakulteta organizacionih nauka. Poštovane koleginice i kolege, poštovani predstavnici kompanija, poštovani predstavnici start-up kompanija, poštovani predstavnici Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, poštovani zaposleni, poštovani predstavnici medija,
poštovani predstavnici studentskih asocijacija, dragi i najdraži studenti. Dobar dan i dobrodošli na Fakultet organizacijonih nauka na svečano otvaranje Istraživačko-razvojnog centra Fakulteta organizacijonih nauka. Pozdravljam vas u ime svih zaposlenih, ostatka studenata, kolegijuma i u svoje lično ime. Prva nastava ili prvi časovi upravo su krenuli na današnji dan, 4. novembra, pre 45 godina, 1971. godine. Od tada do danas posvećenost nastavnika i saradnika Fakulteta organizacijonih nauka u želji da inoviraju, da poboljšaju i da naprave bolje uslove rada traje kontinuirano. Sa druge strane, nastavnici i saradnici FON-a trudili su se da gradimo saradnje upravo prema privredi i rešavajući ili realizujući brojne zadatke koji su dolazili iz privrednog okruženja. Sa zadovoljstvom mogu da prokomentarišem da je danas realizovano preko 950 projekata, naučno-istraživačkih projekata u rešavanju realnih zadataka za privredni sistem Srbije, odnosno tadašnje Jugoslavije. Ja, meni je drago da sam danas deo ovoga i zaista se osjećam vrlo kao i deo akademske i naučne zajednice ponosno da prosto ovde imamo jedno ovako mesto koje će biti primjer i ostalim fakultetima i mi definitivno i kroz projektovanje onoga u ministarstvu, projektovanje aktivnosti i pravaca razvoja visokog obrazovanja, upravo želimo da vidimo ovu komponentu. Pravo je zadovoljstvo da posle toliko godina ja mogu da se vratim na svoj fakultet i da vam kažem da sve ovo vreme sam bio ponosan kako se fakultet razvijao i kako se, ja sam sve vreme naravno pratio kako se fakultet razvijao, ali sam osjećao neku obavezu da i lično i naša kompanija da nešto vratimo ovom fakultetu i ovoj zemlji. Hor Polifon, koji čine zaposleni fakulteta, obeležio je svoju drugu godinu postojanja i svojim nastupom uveličao svečanost. Na samom početku svečane akademije, profesor dr. Milan Martić, predsjednik Saveta fakulteta, pozdravio je prisutne. U dva navrata je 4. novembar bio jako značajan za osnivanje Fakulteta organizacijonih nauka. 4. novembra 1968. godine održana je osnivačka skupština i doneta je odluka o osnivanju posebne zajednice za obrazovanje u oblasti organizacije rada. Ono što slavimo 4. novembra 1971. godine u Rakovici, tada je to je bila lokacija Fakulteta organizacijonih nauka prvih 10 godina, tadašnji rektor Univerziteta u Beogradu, profesor Gligorijević, svečano otvorio Fakultet organizacijonih nauka. Skupu su se obratili i profesor dr. Nada Kovačević, prorektor za studije i upravljanje kvalitetom Univerziteta u Beogradu, a potom i profesor dr. Vesna Mandić, pomoćnik ministra za razvoj i visoko obrazovanje. Nisam sigurna da se mogu složiti sa sloganom sve u dobroj organizaciji. Ja ipak mislim da je suština nešto drugo. Naša suština je dobra nastava, dobra nauka, saradnja sa privredom što vi imate i možda ono što nam sada kažu da treba da radimo, a vi to pokazujete, timski rad, organizacija, saradnja na različitim nivoima, nacionalnim i međunarodnim. Mi se iskreno nadamo da ćemo, evo sada ovo kažem ispred ministarstva, dati sve od sebe i ono što ministar već i u ovim prvim mesecima radi upravo za fakultete koji mogu da proizvedu veći broj IT stručnjaka, da kroz prostorne kapacitete i na neki drugi način podržimo ovakve fakultete. Dekan Fakulteta organizacijonih nauka, profesor dr. Milija Suknović, u kratkoj prezentaciji osvrnuo se na najveće uspehe postignute u prethodnoj godini. Također je zadovoljstvo prokomentarisati još jednom da imamo sada potpisani 701 ugovor o poslovno-tehničkoj zaradi. Za proteklu godinu radili smo ih 150. Imate neke od strateških partnera na slajdu, izvinjavam se što svi nismo mogli da slajdu i za preostale. Ono što je također iskorak o kolegima jeste da smo
u protekloj školskoj godini potpisali 14 sporazuma sa lokalnom zajednicom, lokalnom upravom i samoupravom, od Vranja do Subotice, gde naši studenti toko treća, posebno pre svega četvrte godine, kada imaju obaveznu praksu u julu ili avgustu mesecu, obavljaju stručnu praksu u svojim, da kažem, prostorima, svojim lokalitetima, u kompanijama gde iste egzistiraju. Docent dr. Aleksandar Đoković, prodekan za nastavu na Fakultetu organizacionih nauka, uručuje nagrade u vidu laptopova za 6 najistaknutijih studenata u protekloj godini i čestitao im na postignutom uspehu i rezultatima. Nagrađeni su Nikola Milanović, Daniel Mišulić, Jelena Simić, Stefan Petrov, Nikola Gregec i Biljana Ranković. Gospodin Branislav Vujović, kao član fondacije profesor dr. Branislav Lazarević, uručuje nagradu najboljem studentu studijskog programa Informacioni sistemi i tehnologije Milošu Zlatkoviću. Dobar dan, ja sam Jelena Simić sa Fakulteta organizacionih nauka, sa smera sam Informacioni sistemi i tehnologije. Kolega i ja smo dvoje od šestoro najboljih studenta koji su ove godine nagrađeni u okviru našeg fakulteta. Dobar dan i s moje strane, moje ime je Daniel Mišulić, ja sam takođe sa iste generacije kao koleginica, informacioni sistemi i tehnologije i nagrađen sam kao jedan od najboljih studenta generacije. Vi ste najbolji studenti generacije. Koliko je bilo potrebno truda, rada, odricanja da biste bili tu gde ste danas? Naravno, za svaki uspeh je potrebno dosta rada i dosta odricanja, pa tako je to bilo i u našem slučaju. 4 godine su iza nas, sve 4 godine mi smo se trudili da svakodnevno ostvarujemo uspeh, da na pravi način predstavljamo naš fakultet u samoj državi i dalje i smatram da smo to uspeli na pravi način da uradimo. Složio bih se sa mojom dragom koleginicom, mi smo čak i na nekim projektima sarađivali zajedno. Naravno, nije sve bilo, bile su te lepe 4 godine i eto, to je sad iza nas taj period, ali eto, želeo bih samo da kažem da smo zadovoljni tim znanjem koje nam je FON pružio i eto, ja kada bih birao ponovo, ja bih sigurno ponovo upisao FON. Kakvi su planovi za budućnost? Nastavljate li master studije? Ja sam konkretno upisao master također na ovom fakultetu, smer poslovna inteligencija, a posle dalje vidjet ćemo, eto, tako. Da, takođe ja ostajem, da kažem, verna svom fakultetu. Pisala sam master studije ovde na smeru informacioni sistemi, tako da ću i dalje biti deo ovog fakulteta. Hvala vam puno, šta da vam više poželimo nego da i dalje budete najbolji. Hvala.